U današnjem video radu analiziram koliko je izvesno da srpske samohodne top haubice Nora B-52 budu izabrane kao novo artiljerijsko oruđe za brazilsku vojsku. Naime, kako izveštava portal Balkanska bezbednosna mreža, na tenderu za nabavku 36 samohodnih haubica kalibra 155 mm za oružane snage Brazila učestvovaće javno preduzeće Jugoimport SDPR sa ponudom za top haubicu Noru B-52. Proceduru vodi Komisija za nabavke za brazilsku kopnenu vojsku koja je locirana u Vašingtonu, zadužena za ugovore u inostranstvu. Do 17. avgusta je bio rok za odgovor na zahtev za dostavljanje tehničkih informacija i ponuda za novo artiljerijsko oruđe brazilske vojske. Nadmetanje za posao prodaje top haubica brazilskoj vojsci biće vrlo napeto, jer učestvuju svi vodeći svetski proizvođači od francuskog Nextera sa samohodnom haubicom Cezar, švedske ćerke kompanije britanskog BAE sa haubicom Archer i izraelske kompanije Elbit System sa svojim artiljerijskim haubičkim oruđem Atmos. To su samo kompanije sa vrha liste ponuđača, ali na tenderu će učestvovati i turska firma MKE sa haubicom Javuz, kineska kompanija Norinko sa haubicom SH-15 i slovačka kompanija Konstrukta sa haubicom Eva. Brazil u svom zahtevu traži da novi artiljerijski sistem kalibra 155 mm ima cev dužine 52 kalibra i postiže domete od preko 40 km. Haubica mora da bude izvedena na šasi češkog kamiona Tatra 815, jer je on izabran i za brazilske višecevne lansere i raketa i ostale potrebe vojske za teškim vozilima, pa se traži unifikacija. Ranije su Brazilci koristili terenska vozila nemačkog porekla, uglavnom kompanije Rheinmetall. Nemci su drastično suzili listu zemalja koje su prihvatljive za izvoz njihovog naoružanja i robe dvostruke namene, pa Brazilci neće dobiti nemačka teretna vozila. Svi izrađeni primjerci srpske top haubice Nora B-52 bili su na vozilima ruskog porekla kompanije Kamaz. Jedan primjerak usavršenog oruđa Nora B-52 M21 izrađen je 2021. godine na nemačkom vozilu MAN za potrebe američke vojske za proučavanje savremenih artiljerijskih oruđa kalibra 155 mm. Na poligonu Juma Amerikanci su gađali iz Nore B-52 i haubica Archer, Atmos 2000 i Cezar. Oni nisu nameravali da uvedu strano oruđe u naoružanje, već da ispitaju strane haubice da bi na osnovu njihovih najboljih karakteristika konstruisali svoju samohodnu haubicu na točkovima. Bez obzira na to, sve 4 testirane haubice dobile su odličan marketing, jer što je zanimljivo Amerikancima, znači da je dobro i za sve ostale vojske u svetu. Sve u svemu nadamo se da će Brazilci odabrati najbolju samohodnu top haubicu na točkovima, a kako srpska Nora B-52 ima pritom i najbolji odnos cena-kvalitet, za očekivati je da bude u najužem izboru, ako politički razlozi ne budu bili presudni da se Brazilci odluče za neku drugu zapadne proizvodnje.